Gospodo oficiri, podoficiri, vojnici i policijski službenici, zdravo! Zdravo! Državna granica Srbije sa Bugarskom je bezbedna. To su istakli ministar odbrane Aleksandar Vulin, načelnik generalštaba Vojske Srbije general Ljubiša Diković i general policije Milenko Božović, načelnik uprave granične policije, prilikom obilaska karaule RTB Bor kod graničnog pojasa Vrška Čuka nadomak Zaječara. Zahvaljujući radu združenih snaga od jula prošle godine, kada su formirane, više desetina hiljada migranta sprečeno je u nameri da ilegalno pređu državnu granicu. Od toga najveći broj je došao sa prostora Republike Makedonije, 10.220, zatim Republike Bugarske, 9.801, pa čak i nešto sa prostora Republike Crne Gore, tačnije 146 ilegalnih migranata. Pripadnici vojske i policije su se borili protiv krijumčara i zahvaljujući njihovom radu, uhapšeno je procesuirano 147 lica za pokušaj krijumčarenja 1993 lica. 1330 lica je pronađeno u dubini naše teritorije, a najveći broj njih, oko 1300, je posle toga smešten u naš prihvatni kamp u Preševu. Uspešnom saradnjom nadležnih ministarstava, odnosno vojske i policije, očuvana je stabilnost Srbije tokom migrantske krize. Kao i nebrojeno puta do sada, i pripadnici oba naša ministarstva su pokazali da su kadri sposobni da izvršavaju sve zadatke koji se tiču bezbednosti Republike Srbije. Zadovoljstvo je videti ovako dobro osposobljene, motivisane ljude. Uslovi na ovom objektu su sasvim odgovarajući za život i rad ishodno dobijenom zadatku. Još jednom priznanje pripadnicima Vojske Srbije, Ministarstva unutrašnjih poslova na dosadašnjem radu na okruženju državne granice. Na zadovoljstvo pre svega naših građana, zato što funkcionišemo ovde, zaštitili smo zajednički državnu granicu, obezbedili da bude što manji broj migranata u Republici Srbiji, a time i obezbedili stabilno i javni red i mir i bezbednost svih naših građana. Nastojaćemo i u narednom periodu da sarađujemo i napominjem da i vojska i policija sa svim organizacionim jedinicama na ovim prostorima izvršava ove zadatke. Oficiri, podoficiri, vojnici, zdravo! Zdravo! Prilikom obilaska kasarne Nikola Pašić, ministar Vulin razgovarao je i sa gradonačelnikom Zaječara Boškom Ničićem i načelnikom Zaječarskog okruga Vladanom Paunovićem.